E, u nastavku govorimo o drugom vidu rekreacije, ne na planini, nego u ravnici. Da, konačno sa naših lijepih planina o kojima smo pričali u ovom prethodnom periodu. Idemo malo u ravnicu, idemo skroz na sjever Republike Srpske i to u Gradišku. Na ribolovnoj stazi u Gradišci, na rijeci Savi, koja se ubraja u najbolje na Balkanu, održano je 22. prvenstvo Republike Srpske u lovu ribe udicom na plovak. Za razliku od prethodnih godina, ove se pojavilo manje ekipa uz znatno veći broj mlađih takmičara, što je zapravo i vrlo važno. Pa da vidimo kako je bilo. Najbolji ulov ove godine imao je Milorad Matikosa iz Oštre Luke. Vaga sudijskog žirija bila je malo kapaciteta da bi iz prve mogla odvagati ulov od 12.520 grama. Dugogodišnje iskustvo, prije svega poznavanje ribe, koju vrstu hrane će uzeti to, a i sama priprema i sam pribor, znači podvezi to, sada ne pričam o tome, to mnogi neće razumjeti, ali dugogodišnje iskustvo prije svega. I ja u svojoj toj nekoj karijeri od 15-20 godina kako se takmičim, a inače sam ribolovac od kad znam za sebe, provodio sam na vodi, tako reći. A imam sigurno negdje oko 40 raznih priznanja kroz razna takmičenja. Kada je ulov u pitanju, ništa manje vrijedne rezultate nisu ostvarile pripadnice ljepšeg pola. Ove godine titula u pojedinačnoj konkurenciji odlazi u Derventu. Mi imamo svoj stazu dole u Trstencima, jako lijepu stazu, gdje smo sad u formu dole, imamo jednu finu nastrešnicu, stolove. A što se tiče ribolova i pripreme, to je svakidašnje, kad se može i ima vremena, izađe se na stazu. Ne da se trenira, nek da se uživa prvenstveno. U ekipnoj konkurenciji među seniorima prvo mesto osvojili su ribolovci iz Sportskog ribolovnog društva Klen iz Kozarske Dubice, ispred takmičara iz ribolovnog društva Banja Luka i Amur iz Gradiške. U konkurenciji seniorki ekipno je prva ekipa Ukrine iz Dervente, druga ekipa Vrbasa iz Laktaša, dok su treće plasirane članice Ukrinskog Cvijeta iz Prnjavora. U omladinskim konkurencijama predstavnici Ukrinskog Cvijeta su bili neprikosnoveni. Zahvaljujući našoj školi ribolova, zahvaljujući našim takmičarima i da vam kažem da smo se plasirali na reprezentaciju Bosne i Hercegovine, imamo 9 takmičara, nadam se iduće godine za svjetsko prvenstvo u Italiji. Za razliku od prethodnih godina, ove se pojavilo manje ekipa uz znatno veći broj mlađih takmičara u Ribolovnom savezu Optimisti kada je u pitanju ovogodišnja takmičarska sezona. Ima razloga, već su i godišnji odmor počeli, a i mnogi takmičari nemaju sredstava da dođu na ovo takmičenje, ali mi smo sve u svemu zadovoljni. Učestvovalo oko 130 takmičara, više od 50% je mladost, što je nama posebno zadovoljstvo. Ima tu još niz takmičenja, Kup Republike Srpske koji će vjerojatno nas održi u Višegradu, očekujemo i tu standardan broj ekipa. I onda imaju izborno takmičenje na nivou Saveza BiH, gdje naši takmičari ostvaruju također jako dobre rezultate. Tehnički organizator prvenstva bilo je Sportsko ribolovno društvo Amur iz Gradiške, koje gazduje jednom od najbolje uređenih i najbogatijih ribolovnih staza u ovom dijelu Europe. Evo, nastavljamo da je bilo interesantno i zanimljivo svim ribolovcima.